prelazimo na izbor predsjedništva Demokratske Crne Gore. Saglasno našem statutu, članovi predsjedništva po funkciji su, i pozivam ih, kako sada budem saopštavao njihova imena, da mi se pridruže na bini. Članovi predsjedništva po funkciji su predsjednici opštinskih odbora: Stevan Katić, Vladimir Jokić, Krsto Radović, Danilo Mrvaljević, Josip Đurašković, Bojan Ćetković, Luka Krstović, Štjefan Camaj, Vladimir Čađenović, Duško Stjepović, Marko Mitrović, Novica Gogić, Darko Šljivančanin, Nikola Rovčanin, Petko Bakić, Mladen Nedović, Božo Premović, Ersin Rastoder, Safet Kalač i Mladen Đukić. Pozivam ih da se pridruže na bini. Takođe, saglasno statutu naše partije, članovi predsjedništva po funkciji su i poslanici u državnom parlamentu. Zato pozivam Borisa Bogdanovića, Anđelu Vojinović, Tamaru Vujović, Zdenku Popović, Duška Stjepovića, Albina Ćemana i Momčila Lekovića da se pridruže. Pored toga, članovi predsjedništva Demokrata po statutu su i članovi 44. vlade Crne Gore. Zato pozivam da nam se pridruže na bini Momo Koprivica, Dragan Krapović, Vladimir Martinović, Danilo Šaranović i naravno Tamara Vujović. Pored članova po funkciji, saglasno statutu Demokratske Crne Gore, predsjednik Demokrata ima pravo da predloži glavnom odboru da izabere do najviše 10 članova predsjedništva iz reda članova glavnog odbora, ali koji moraju biti iz reda žena, mlađih od 30 godina ili bivših javnih funkcionera. Za ovu sjednicu pripremio sam predlog da izaberemo 6 članova glavnog odbora za članove predsjedništva, poštujući ove kriterijume, a na nekoj od narednih sjednica izabraćemo preostali broj članova. Za ovu sjednicu, saglasno kriterijuma, da isključivo je moguće predložiti ili bivšeg javnog funkcionera ili mlađeg od 30 godina ili ženu, predlažem da izaberemo 6 članova predsjedništva. I to šefa našeg pravnog tima Nevena Gošovića, bivšeg potpredsjednika partije i poslanika u državnom parlamentu Dženana Kolića, iz reda mlađih od 30 godina generalnog sekretara Skupštine Crne Gore Aleksandra Klarića, predsjednika Skupštine opštine Nikšić Nemanju Vukovića i iz reda pripadnica ljepšeg pola doktoricu, bivšu poslanicu Valentinu Minić i predsjednicu Skupštine opštine Pljevlja, kolegnicu Jovanu Tošić. Molim članove glavnog odbora da se izjasne o ovom predlogu u cjelini. Izvolite, glasajte. Ko je za? Zahvaljujem. Da li ima neko protiv? Nema. Konstatujem da smo jednoglasno izabrali predsjedništvo Demokratske Crne Gore u novom sazivu.